iskustva, ekipa koja već zadnjih par godina igra konstantno Ligu šampiona, ekipa koja je na okupu već zajedno 4-5 godina, ja sam imao eto priliku da izigram protiv njih prije 3 godine. Radi se stvarno jednoj veoma ozbiljnoj ekipi, jako, ekipu koja dosta trči, tako da imat ćemo jednog veoma, veoma teškog, ali kvalitetnog protivnika. Upravo smo dobili neke instrukcije kako ćemo igrati od trenera Dragana Markovića. Mislim da prije svega zavisiće od našeg raspoloženja, odnosno od naše igre u odbrani, i sigurno nadam se još jednoj briljantoj partiji naših golmana. Mislim da će to biti ključ, da kažem, nekog našeg uspjeha. U Slovačkoj idemo, da kažem, sa jednom ambicijom da ostvarimo što bolji rezultat.